Imajući u vidu da je članom 159 Poslovnika Predstavničkog doma Federacije BiH propisano da inicijativu za donošenje zakona mogu pokrenuti skupštine kantona, gradska i općinska vijeća, kao i građani, preduzeća i druga pravna lica u okviru svojih ustavnih ovlaštenja, te da se inicijativa za donošenje zakona dostavlja predsjedavajućem Predstavničkog doma, te imajući u vidu da Ustav Federacije Bosne i Hercegovine propisuje da oblast zdravstva spada u podijeljenu nadležnost između Federacije Bosne i Hercegovine i kantona, predlaže Ministarstvo zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona kao resornom kantonalnom ministarstvu za oblast zdravstva i vladi Zeničko-Dobojskog kantona da pripreme i u skupštinsku proceduru što prije dostave inicijativu za izmjene i dopune zakona o zdravstvenom osiguranju sa ovim službenim listovima koje sam već naveo, u smislu da se umjesto trenutnih 11 zavoda predvidi formiranje jedinstvenog fonda, Federalnog fonda zdravstvenog osiguranja, dok bi se kantonalni zavodi prestrukturirali u službe. Takav model podrazumijevao bi centralno prikupljanje i raspodjelu sredstava od doprinosa za zdravstveno osiguranje po jedinstvenim kriterijima na području cijele Federacije Bosne i Hercegovine. Navedenu inicijativu bi podnijela Skupština Zeničko-Dobojskog kantona kao podnosilac. Sad ću kratko obrazloženje. Temeljni zakon za izmjenu kada je u pitanju reforma zdravstva u Federaciji Bosne i Hercegovine je Zakon o zdravstvenom osiguranju, tačnije njegove odredbe koje regulišu osnivanje i nadležnosti federalnog i kantonalnih zavoda zdravstvenog osiguranja. Reforma bi se kretala u pravcu osnivanja jedinstvenog federalnog zavoda zdravstvenog osiguranja, slična strukturalna reforma po uzoru na PIO MIO. Ovakvom reformom najviše bi koristi imali osiguranici koji više ne bi imali kantonalnih barijera, došlo bi do ujednačavanja prava osiguranih lica na federalnom nivou, te se više ne bi moglo desiti da osiguranici sa jednog područja imaju više prava od osiguranika sa drugog područja Federacije Bosne i Hercegovine. Sama ova reforma bi omogućila jedinstven način pristupa, djelovanja i poboljšavanja zdravstvene zaštite na nivou federacije. Trenutno postojeći decentraliziran i raznolik sistem zdravstvene zaštite i zdravstvenog osiguranja u Bosni i Hercegovini predstavlja poteškoću za jednak pristup zdravstvenim uslugama i zdravstvenom osiguranju za sve građane Bosne i Hercegovine. Servisi zdravstvene zaštite koji pružaju osiguranicima po principu nadležnosti i registracije osiguranika u pojedinim kantonima ili entitetima nisu prenosivi između dva entiteta niti između kantona. Osobe zdravstveno osigurane u različitim entitetima kao i u kantonima imaju različita prava i različit pristup zdravstvenoj zaštiti, čak i ako plaćaju iste iznose doprinosa. Ukupni prihodi i izdaci za zdravstveno osiguranje u čitavoj Bosni i Hercegovini su veoma veliki i održivost ovakvog sistema zdravstvenog osiguranja je veoma upitna. Zdravstvena zaštita nije dostupna, odnosno osnovni paket zdravstvene zaštite nije dostupan određenim grupama stanovništva. Formiranjem jedinstvenog federalnog fonda zdravstvenog osiguranja barem bi u Federaciji BiH došlo do ujednačavanja prava i zdravstvenog osiguranja osiguranih lica na području Federacije Bosne i Hercegovine.